Organizatori ovog treninga, koji je ujedno bio i poslednja priprema pred odlazak u Francusku, bili su Vatrogasni savez Srbije i Gradski vatrogasni savez Zrenjanina. Zajedno sa Gradskim vatrogasnim savezom, sa radnicima vatroinženjeringa tog saveza i sa pripadnicima dobrovoljnog vatrogasnog društva, mi smo odradili ovaj trening dan sa ekipama koje se u julu mesecu zajedno putuju u Francusku na svetsku vatrogasnu CTIF olimpijadu. Znate kako, nama to u Zrenjaninu nije problem. Imamo mnogobrojno članstvo, na kraju krajeva mi smo jedini savez koji ima tri ekipe u Finskoj i naravno da smo morali da povučemo najveći zalogaj i obaveza i organizacije i naravno realizacije ovog današnjeg dana. Vežbe su se odvijale u dve discipline. Jedna je štafetna trka, a druga je motorna pumpa, odnosno vežba sa preprekama. U ovom delu pokazani su stati, a cilj treninga je bio da se pogledaju pripreme, prolazna vremena i da se ukaže na propuste ako ih ima sa novim pravilima koje su po CTIF-u. Ja sam jedan od članova koji sam bio na treningu i na priprema u Austriji u Lincu. Ta nova pravila koja će se primjenjivati, mi smo upravo demonstrirali ovdje sad i ukazivali ekipama na ono što je novo i na taj način je ovaj trening veoma uspješno odrađen zahvaljujući dobroj organizaciji domaćina, grada domaćina. Ekipe su dobro pripremljene, pa zato postoji i očekivanje da će se na olimpijadi u Francuskoj postići uspešan rezultat. Mogu da vam kažem da sam izuzetno zadovoljan i da je prvi put da smo ovakve pripreme izvršili pred ovu olimpijadu koja se održava u Francuskoj i nadam se da će naše ekipe postići zavidne rezultate. Obzirom na ove pripreme ovde, pripreme u Kruševcu, pripreme u Beogradu, to su tri destinacije, to smo prvi put ovako nešto odradili i sa sudijama i sa ekipama koje su stekle pravo da se takmiče na međunarodnom takmičenju, to jeste na ovoj olimpijadi. A to su sve ekipe koje su osvojile prva mesta na republičkom takmičenju koje je prošle godine bilo u Zrenjaninu, upravo je ovde grad Zrenjanin bio domaćin republičkog takmičenja i ove poslednje, da kažem, probe u ovim disciplinama u kojima će se takmičiti, znači po pravilima CTIF-a, svi naši učesnici. Na treningu su bili prisutni i gosti sa Policijske akademije. Mi smo na poziv Vatrogasnog saveza Srbije i pre svega domaćina Vatrogasnog saveza Zrenjanina učestvovali u treningu. Mi inače u Kriminalističko-policijskoj akademiji imamo sekciju za vanredne situacije u kojoj imamo preko 30 studenata. Jedna od naših aktivnosti su i vežbe. Uzeli smo učešće, formirali smo tri ekipe i danas smo došli sa dve ekipe na ovo takmičenje. Imali smo puno toga novoga šta da vidimo. Videli smo dobru organizaciju, videli smo posvećenost ovom poslu, videli smo ljubav koja je prisutna kod svih koji su danas bili na licu mesta, koji su svoje porodice, svoje drage ostavili, a došli da bi u svoje slobodno vreme odradili nešto što je za društvo i državu vrlo korisno. Reprezentacija koju čini 150 učesnika u Francusku putuje 13. jula. Svetska vatrogasna olimpijada biće održana u periodu od 14. do 21. jula, a ekipe koje su obavile i posljednje pripreme spremno očekuju nastup na ovom važnom takmičenju.